U izveštajnom periodu Uprava za veterinu je donela rešenje kojima se ukidaju rešenja koja su bila o proglašenju zaraženog i ugroženog područja od afričke kuge svinja kod domaćih svinja oko žarišta zaraze u naseljenim mestima Vrandol i Crvena reka u opštini Bela Palanka. Takođe još jedno rešenje o proglašenju zaraženog i ugroženog područja od afričke kuge svinja kod domaćih svinja oko žarišta zaraze u naseljenim mestima Jagodine i Gnjilan u opštini Pirot, ta dva su rešenja skinuta. Ostala su na snazi rešenja kojima su zaražena područja proglašena naseljena mesta Orlje i Bazovik, a ugrožena područja mesta Osmakovo, Vranište, Crnokrište, Ragodiš, Rudinjece, Rova, Mirkovci i Šugrin na teritoriji grada Pirota. Vršene su kontrole nad prometom hrane životinjskog porekla sa akcentom na promet jaja, ribe i sladoleda na pijacama, specijalizovanim maloprodajnim objektima, ribarnicama, mesarama, mlekarnicama, poslastičarama i ostalim maloprodajnim objektima. Izvršene su redovni inspekcijski nadzori na svim ribnjacima u Pirotskom okrugu sa službenim uzorkovanjem riba na kriterijume bezbednosti hrane i na bolesti riba.